Zamislite koliko je Stanija morala da se potrudi, da nađe ovakvog seljaka kao što je Asmin. 2 godine, ona je njega vrtila. Elitu 7, elitu 8 i kada je nestalo para, poslala ga u elitu 9. Jel ima neko ko ovo ne vidi? Ali danas vidim šta tabloidi pišu. Hitno prekinuto emitovanje realitija Elita 9, slijedi momentalna diskvalifikacija za Asmina Đurđića zato što se tako i tako ponašao prema Maji. I ovdje piše da je snimak incidenta ubrzo postao viralan, a gledaoci masovno odsuđuju ponašanje Asmina Đurđića i zahtevaju hitnu reakciju produkcije. Prvo, od diskvalifikacije ja mislim da nema ništa. Drugo, šta gledaoci zahtijevaju, mislim da baš briga produkciju. A sve je to počelo zato što su Asmin i Maja i Uroš stajali negdje i Maja rekla Urošu da osjeća kineski parfem, da neko od njih koristi. I Asmin se prepoznao da Maja njemu govori da koristi kineski parfem, rekao da nije. Ko koristi kineski parfem? Ja, a onda krenuo prema Maji, nastao je haos, emitovanje realitija je prekinuto, Uroš pokušavao da ih razdvoji. Ovo je 6. put za mjesec dana da Asmin ovako nešto uradi, oduzimaju mu honorare. Da li neko od vas stvarno vjeruje da Asminu oduzimaju honorare ili da će biti izbačen zbog ovog? Asmin zna da je pobjednik Elite 9, zato mu sve i puštaju, a on se ovako ponaša.